Danas u Novom Sadu promenljivo oblačno vreme, jutarnja temperatura iznosila je 14 stepeni, maksimalna dnevna 23. Umeren južni vetar duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1007 milibara. Sutra u našem gradu kiša i oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 12, tokom dana do 18 stepeni. Umeren zapadnjak duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1013 milibara. U narednih 5 dana na području našeg grada promenljivo oblačno vreme, sutra će padati i kiša. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 10 do 12 stepeni, a najviše dnevne od 18, koliko nas očekuje sutra, do 26, koliko će biti izmereno u subotu. Usled očekivane biometeorološke situacije većina hroničnih bolesnika može da osjeća tegobe, pa im se preporučuje da smanje uobičajene aktivnosti i redovno sprovode terapiju. Kod meteoropata će najizraženiji biti reumatski bolovi, glavobolja i promenljivo raspoloženje.